Na vašim stranicama web piše da tarot nije samo puko predviđanje. Tako je. Tarot je zapravo tehnika gdje mi upoznajemo sami sebe. Znači, to nije tehnika proricanja. Zapravo, proricanje je nešto što dolazi na kraju. Tarot je sredstvo kojim su se služili i kraljevi i pučani, ali u njima su sadržane slike arhetipske, znači simboli tko smo mi na ovom životnom putu od lude pa do svijeta, što se zapravo zbiva s našom dušom, s našim inkarnacijama, ako vjerujemo u inkarnacije, vidi se u njima stvarno izuzetno, izuzetno puno stvari. Svaka karta ima duboku simboliku, astrološki je povezana, velika i mala arkana, tih 78 karata zapravo otvore jednu prekrasnu sliku